Mirza. Šta te radiš? Te piješ vodu, Lala? Nemoj stavljati ruku. Nemoj stavljati ruku. Mirza. Dobra voda. Si napio? Molim. A pošalj kis? Ne može. Pašeš. Daš ti mama. A daj kis? Kad mi daš kis? Excuse me? Pošalj kis. Ne dam. Pošalj kis. Pošalj kis, onda ću da dam. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye.